Osnovna muzička škola Branko Smiljanić iz Gradiške nastavlja sa dugogodišnjom tradicijom uspjeha na takmičenjima. Na nedavnom republičkom takmičenju održanom u Banja Luci, mladi muzičari osvojili su čak 54 nagrade, od toga dvije specijalne, 17 prvih, 21 drugu i 14 trećih nagrada. Time su u ukupnom plasmanu zauzeli drugo mjesto. Direktor osnovne muzičke škole Ivan Ristić sa ponosom govori o uspjesima njegovih talentovanih učenika. Ove godine smo učestvovali u svim disciplinama koje postoje u našoj školi. Znači, učenici su učestvovali na instrumentima klavir, gitara, harmonika, disciplina solfeđo, violina i evo prvi flauta i evo prvi put smo učestvovali i na takmičenju solo pevanja. S obzirom da smo ove godine, da je odsek solo pevanja počeo sa radom ove godine. Sjajno takmičenje, sjajna organizacija, sve pohvale muzičkoj školi Vlado Milošević i ovom prilikom želim da čestitam svim učenicima na osvojenim nagradama, svim kolegama koji su radili, puno entuzijazma tu bilo i puno dodatnih časova i naravno imamo sjajnu saradnju sa roditeljima i bez čije također podrške ne bi ovi rezultati bili mogući. Iako svoje umijeće najbolje iskazuju kroz glasove i instrumente, male majstore smo odlučili da ispitamo i kroz objektiv naše kamere. Evo što kažu neki od nagrađenih. Da čujemo nešto više o atmosferi na samom takmičenju. Ja sam Magdalena Pejanić. Takmičila sam se iz solfeđa i osvojila sam prvu nagradu. Pa da, kad uđem u prostoriju, tu imaju par papira i mi to sad izvlačimo. I tu su napisane dvije vježbe, jedna za pjevanje, jedna za ritam. Mi tu imamo par minuta da pogledamo, izvježbamo u sebi i onda im njima to izvodimo. Ja sam Đorđe Ljubović. Profesor mi je Milan Žmirić, idem u treći razred osnovne muzičke škole Branko Smiljanić. I sada takmiču u kojoj disciplini? U harmonici. Harmonici. Kako ide? Dobro. Koji si bio? Prva nagrada. Svaka čast. Znaš ti da je Željko Joksimović bio prvak Evrope u sviranju harmonike? Ne. Bolje se zna. A da li te, kad sviraš harmoniku, koju vrstu muzike najviše voliš? Danas sviraš klasičnu muziku u osnovnoj muzičkoj školi, ali ovako kad ne vježbaš, kad si kod kuće, postoji još nešto što voliš da sviraš? Narodno, da. Pa koje pjesme recimo voliš da sviraš? Pa. Bilo narodne, koje su ti najdraže? Kada bi me pitali, ima još. Pa dobro. I kola. Koje je kolo specijalno voliš? Užičko kolo, Moravac. Rumenku. Zovem se Sara Zaničanin, idem u prvi razred osnovne škole Branko Smiljanić. I profesor instrumenta je Dijana Zrnić. Sad ti idemo reći kako je to izgledalo takmičenje. Znači, ti si došla, sjela za klavir, tu je bila neka komisija, je li bilo tvojih drugara još tu u publici? Nije, bili samo roditelji. Je bilo treme? Malo. Kako si se učinila to kad si završila svoju izvedbu? Si bila zadovoljna? Bila sam zadovoljna. Nisi greške pravila? Pa bilo ih je. Da. Šta sam ti radiš kad se desi ta neka greška? Nastaviš ili zaustaviš se? Samo nastavim. Ja sam Kristina Brkić, šesti sam razred osnovne muzičke škole i sviram violinu. Proteklo takmičenje za mene bilo veoma uspješno takmičenje jer sam spremno izašla čak iz tri discipline. Violina u klasi profesora Ivana Otaševića, solfeđo u klasi profesorce Mirja Marković i solo pjevanje u klasi profesorce Minje Šukalo. Pa samo takmičenje bio jedan veliki korak za mene, a samim tim korak ka mom napredovanju i ka ostvarenju mojih snova. Od ove tri discipline, koja ti se činila najtežama, tako da kažem? Pa sve su podjednako stresne, ali ujedno i lijepe, i to su čarobna iskustva. Iako
muzika nije primarno takmičenje, uvijek se postavlja pitanje koliko taj element pomaže motivaciji malih svirača u bavljenju muzikom. Nagrade kao nagrade svakako prijaju i svakako znače, međutim one same po sebi ne predstavljaju ništa. Bitno je razvijati ljubav prema muzici, prema instrumentu, to je osnov. I mi tako nastojimo da doživimo svako takmičenje, svaki rezultat učenika. Svi učenici koji su spremni za takmičenje, da kažem, uglavnom dolaze sa nekim od nagrada, ali ono što je bitno, to je da se gaji ta ljubav prema muzici i naravno posle svakog takmičenja nadam se da je motivacija kod učenika za vežbanjem veća.